povišena temperatura, glavobolja, grlobolja, curenje iz nosa ili začepljen nos, otežano disanje, umor i iscrpljenost. Svi simptomi prehlade i gripe sada padaju u vodu. Rinostop Hot brzo i efikasno ublažava sve simptome prehlade i gripe. Prehlade i gripi stop uz napitak Rinostop Hot. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesnim indikacijama, merama opreza i neželjenim dejstvima posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. U večerašnjem izdanju centralne informativne emisije Crno i bijelo gledajte. Novi saziv Doma naroda mogao bi biti konstituisan tek za 10 ili 15 dana. Kako je stanje u rudnicima na području Tuzlanskog kantona? Inspektori će do kraja februara završiti nadzor u obrazovnim ustanovama. Homer i Nerma iz Tuzle imaju 1200 vrsta kaktusa. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Amina Klapić. Nešto novo u usluzi friziranja. Masaža u fotelji za pranje kose. Uz vrhunske profesionalne preparate i tim stručnjaka koji brinu o vama, je najbolje što možete poželjeti za sebe. Dođite u frizerski salon Dalma D&D na 4. spratu robne kuće Omega. Nazovite 035 273 003. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate Crno i bijelo. Federacija Bosne i Hercegovine još uvijek je u finansijskoj blokadi. Bez novog federalnog doma naroda nema budžeta, a zbog budžeta nema plata, naknada i drugih vrsta primanja koja se isplaćuju iz federalnog budžeta. Novi saziv Doma naroda mogao bi biti konstituisan tek za 10 ili 15 dana i to pod uslovom da sve kantonalne skupštine odrade svoj dio posla koji nije završen u još 5 kantona u federaciji. Više od 158.000 osoba direktno je ugroženo blokadom budžeta. Unatoč blokadi budžeta, penzije ovaj mjesec nisu zakasnile. Po novom zakonu o penziono-invalidskom osiguranju isplate se vrše preko trezora, ne iz budžeta do 5. u mjesecu. Za razliku od penzija, invalidnine nisu isplaćene. Već sada je jasno da će isplata invalidnina i civilnih i vojnih u Federaciji Bosne i Hercegovine ovaj mjesec kasniti. Ovo je vijest koja direktno pogađa 90.000 ratnih invalida, 7.000 dobitnika ratnih priznanja i 20.000 neratnih invalida. Ukupno više od 158.000 osoba direktno je ugroženo u Federaciji Bosne i Hercegovine jer budžet nije usvojen, a među njima je i 6.800 budžetskih korisnika i 34.000 vojnih penzionera. Zbog toga su danas predstavnici udruženja koja okupljaju ratne vojne invalide, porodice šehida i poginulih boraca te dobitnike najviših ratnih priznanja bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine danas iznijeli zajednički zahtjev, a uputili su ga Lidiji Bradari, predsjedavajućoj Doma naroda Federalnog parlamenta. Do 12. februara zadnji je rok kada očekuju da zakažu hitnu sjednicu ovog doma na kojoj bi bio usvojen federalni budžet i tako omogućena isplata njihovih naknada. U protivnom, spremni su na radikalne mjere, jer poručuju ne žele da se preko njihovih leđa prelamaju političke igre. Uistinu ne znamo zašto se ovo dešava i zašto se ovo prelama preko naših leđa. Mi za ovo nismo dali žrtvu, ni porodice šehida svoje najmilije, niti ratni vojni invalidi svoje dijelove tijela, da bi se danas našli u ovakvoj situaciji. Vjerujemo da će razum prevladati i da će već iduće sedmice u ponedjeljak ili najkasnije utorak, kako smo predvidjeli zaključcima, biti sazvana sjednica Doma naroda. Za preko 92.000 korisnika boračko-invalidske zaštite smo na vrijeme izmirivali svaki mjesec do 10. invalidnine i naknade. Nije bilo ni jednog jedinog dana kašnjenja i smatramo da i sada nema nikakve potrebe za tim, jer sredstva su u budžetu obezbijeđena. Potrebno je da dakle, Dom naroda uradi ono što je uradila vlada federacije i predstavnički dom, a to je da usvoji prijedlog budžeta i da usvoji zakon o izvršenju budžeta.
Nakon 10 godina od kako je trebala biti završena gradnja stambeno-poslovne zgrade 15. maj u Tuzli, pronađeno je zakonsko rješenje, kao i finansijska sredstva za priključenje objekta SPO 15. maj na elektroenergetsku mrežu, kao što je i definisano u odluci koju je u novembru 2017. godine donijelo gradsko vijeće. Iduće sedmice planiran je sastanak predstavnika udruženja kupaca SPO 15. maj u gradskoj upravi, gdje će se govoriti o ispunjenju svih preostalih zahtjeva koji vode ka definitivnom rješenju za useljavanje kupaca u stanove i etažiranje objekata. Zbog ovog obećanja predstavnici udruženja kupaca SPO 15. maj odlučili su zaustaviti proteste najavljene za četvrtak. U Tuzlanskom kantonu u toku je inspekcijski nadzor ustanova koje obrazuju odrasle osobe i taj posao bit će završen do kraja februara, kada će biti poznati rezultati. Nadzor se vrši na osnovu naloga kantonalne vlade, koja je poslije informacija o izdavanju lažnih diploma zatražila ovu aktivnost inspekcije. Inspektori su na pola puta i za sada ne žele izlaziti u javnost sa informacijama koje su prikupili na terenu. Inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove po zahtjevu vlade Tuzlanskog kantona od 23. januara vrše nadzor u javnim i privatnim ustanovama za obrazovanje odraslih, gdje provjeravaju ispunjavaju li uslove za rad, ali i validnost izdatih diploma. Na meti inspektora našlo se 29 ustanova u kojima se vrši ovakav način obrazovanja, bilo da se radi o osnovnom ili srednjem obrazovanju. Od tog broja 6 je privatnih ustanova. Nadzor jeste sveobuhvatan, obiman, detalje vam ne mogu sad, znači ne mogu iznositi da ne bi prejudicirala. Negdje otprilike, znači smo, na polovini ovoga što smo do sad završili. Nakon toga mi ćemo sačiniti informaciju, znači sa pojedinačnim izvještajima o radu svakog tog kontrolisanog organizatora obrazovanja odraslih. Inspektori provjeravaju radi li ustanove po zakonu o obrazovanju odraslih. On propisuje da trajanje izvođenja programa za sticanje srednje stručne spreme traje godinu dana kraće od redovnog školovanja, a program prekvalifikacije i dokvalifikacije ne može trajati kraće od 6 mjeseci, uz uslov da se sa polaznicima obavi redovna ili konsultativna nastava koja je propisana nastavnim planovima i programima. U suprotnom, radi se o nepravilnostima, što će utvrditi inspektori, dok sam postupak provedbe planova i programa prati Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona. U zavodu navode da redovno vrše nadzor u ustanovama za obrazovanje odraslih. Od početka godine do danas izvršili su nadzor u oko 20 ustanova. Obzirom da se ispiti polažu van radnog vremena, znači u poslijepodnevnim časovima, radili smo ad hoc kontrole dolaska direktno na času, znači na polaganje ispita. Ono što smo našli za sada je u skladu, znači sa pravnom regulativom o realizaciji i polaganju raznih ispita. U redovnim nadzorima koje su inspektori vršili u ranijem periodu, nailazili su na krivotvorene dokumente, konkretno diplome, koje su navodno izdavale zvanične ustanove za obrazovanje odraslih. Međutim, radilo se zapravo o zloupotrebi imena tih ustanova, krivotvorenju pečata i slično, kako bi te osobe pribavile određenu ispravu o završenom školovanju, potvrđuje nam inspektorica Pejić. Mi smo imali slučajeve da smo, znači, nalazili obrazovne isprave koje nisu izdate u tom organizatoru obrazovanja odrasle. Znači, to sad opet ne možemo podvesti pod ovaj slučaj validnosti, odnosno sticanja isprave u skladu sa zakonom. Znači, nalazili smo diplome koje nisu bile izdate u matičnoj toj ustanovi, nego su, znači, tu su stvari krivotvorene diplome. U slučaju da tokom inspekcijskog nadzora koji trenutno vrše inspektori pronađu diplome stečene na nelegalan način, inspektori također nemaju nadležnost kazniti fizičko lice, već samo pravno. Ukoliko bi, znači, i sad bilo da je, znači, da je organizator obrazovanja odraslih izdao diplomu, a da ona nije stečena u skladu sa zakonom, znači inspektor za obrazovanje ne može poništiti normalno diplomu, i u tim slučajevima mi ćemo to eventualno, znači ukoliko bude, prosljeđivati Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno obavještavati naše Ministarstvo obrazovanja i nauke. Inspekcijski nadzor nad ustanovama obrazovanja odraslih u Tuzlanskom kantonu uz izvještaj trebao bi biti završen krajem februara,
kada će zvanična informacija stići na adresu kantonalne vlade, što je i rok koji je dat inspektorima za ovu aktivnost. Iako konkretne informacije iz Tuzlanskog inspektorata nismo dobili, ohrabruje činjenica da je kontrola na terenu počela, za razliku od Unsko-Sanskog kantona iz kojeg je i potekla afera lažnih diploma i gdje u skoro 140 ustanova registrovanih za obrazovanje odraslih još uvijek nije počeo inspekcijski nadzor. Više od 1000 rudara u Tuzlanskom kantonu svakodnevno silazi u jamu, radeći 8 sati pod zemljom. Na kraju svakog mjeseca njihov rad postaje suha statistika i prebrojavanje tona uglja koje su iskopali. No kakvi su uslovi u rudnicima u Tuzlanskom kantonu? Kakva im je oprema i koliko se ulaže u njihovo poboljšanje? U konačnici, da li su rudnici na koljenima ili su pak i dalje jedna od nosećih grana privrede našeg kantona? Priču donosi naš Azur Delić. Svakim danom više od 200 rudara ovim putem silazi niz zemlju 100 metara kako bi opskrbili sebe i svoju porodicu. A upravo su generacije i generacije othranjene na takav način. Nakon što se godinama tako hranio, Jasmin Šišić poslije oca je stotinama metara duboko od očiju javnosti nastavio prehranjivati svoju porodicu i to radi već 19 godina. Sve su ovo strojevi od prije nekih 20, 30, 40 godina. Znači, ja mislim da je ovo jedini rudnik koji ne znam da ima ulaganja nekakvih od strane te elektroprivrede. Tako da radimo sa istrošenim dijelovima, pa zato i proizvodnja malo manja u odnosu na druge rudnike i tako. Teški uslovi u kojima godinama radi sa svojim kolegama jedina su konstanta u Jasminovom životu, baš kao i prva cigareta koju zapali ispred jame, nakon naporne smjene odrađene duboko pod zemljom i tako već 19 dugih godina. Dok Jasmin pod ovim utiskom odlazi kući, drugi rudari dolaze. Sead Malkić već 10 godina oblači tešku rudarsku opremu, a zatim zadužuje rudarsku lampu, jedini izvor svjetlosti u utrobi zemlje. Raditi se, kaže, mora, bez obzira na zastarjelu opremu. Pa nije problem ovdje, najlakše je biti rudar. Ovdje je dodatna stvar što svaki rudar mora biti inovator. Uslovi su rada teški i moramo sebi izmišljati neke inovacije da bi to sve išlo, da se neki poslovi odradi tako to. Sead, njegov kolega Jasmin i ostalih 257 rudara rudnika Đurđevik godišnje proizvede 150.000 tona uglja. Ipak zabrinjava i što svemu raste cijena, dok cijena uglja ostaje ista. Sa svim ovim poteškoćama susreću se i rudari u rudnicima Kreka, koji zapošljava 2482 radnika. Iako su najveći proizvođači uglja u federaciji sa oko 2 miliona iskopanih tona uglja, čak ni to nije dovoljno, pa su u dugovima od oko 220 miliona maraka. Trebala minimalna proizvodnja da bi bila finansijski stabilna, da bi poštovala, da bi imala tekuću likvidnost i da bi na određeni način, u određenoj mjeri preuzela ispunjavati obaveze iz prethodnog perioda, da bi Kreki bilo potrebno oko 2,5 do 2 miliona i 700 hiljada tona uglja. Rudnici toliko ne proizvode jer dugogodišnja neulaganja uzimaju svoj danak. S druge strane, rudnik Mrkog uglja Banovići kao jedini rudnik na području Tuzlanskog kantona, koji nije ušao u koncern elektroprivrede Bosne i Hercegovine, zapošljava oko 2798 radnika, uspijeva dostići planiranu proizvodnju od 1,5 miliona tona godišnje. Jer za razliku od elektroprivrede koja škrtari prema tuzlanskim rudnicima, Banovićani u svoj itekako ulažu. No niska produktivnost rudnika koji su u sklopu koncerna, posljedica je trenutnog stanja u rudarstvu. Tako jedan rudar u Sloveniji proizvede 5000 tona uglja godišnje, dok je oko 800 tona prosjek u Bosni i Hercegovini, objašnjava doktor rudarstva Mevludin Delalić. Osim niske produktivnosti, veliki problem je i zakonska regulativa. Jedan problem što ne navrši se inovacija tih zakonski i pozakonski akata i ti pravilnici su otprilike negdje većina ih je iz 70. i 80. godina prošle godine. Zakon o rudarstvu je na 2010. i on je novi,
ali se treba, trebalo bi se potruditi da se urade novi pravilnici. Pogotovo što je to i zahtjev Evropske unije. Ali sa zastarelim zakonskim aktima, opremom starom 30 godina, ni plate koje su čak i više od prosječne plate u Bosni i Hercegovini, ne mogu popraviti trenutnu tamnu sliku stanja u rudnicima u Tuzlanskom kantonu. Naredne 3 godine bit će ključne za rudarstvo u Tuzlanskom kantonu, smatraju naši sagovornici. No dok uprave rudnika čekaju investicije i povećanje cijena uglja, hrabri rudari i dalje na svojim plećima nose jednu od najznačajnijih privrednih grana u našoj državi, koja nažalost za njih mari samo u slučaju nesreće ili finansijskog kolapsa. Sretno Nišću! Više od 300 romske djece u Bosni i Hercegovini u naredne 3 godine učestvovat će u projektu povećanje mogućnosti obrazovanja za romske učesnike i mlade Rome, koji je danas predstavljen u Sarajevu. Projekat je inicirao Romski obrazovni fond, a podržan je grant sredstvima Evropske unije u vrijednosti 3 miliona eura, dok je Romski obrazovni fond podržao sa 827 hiljada eura. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine će iskustva iz ovog projekta koristiti u svrhu pokretanja sličnih aktivnosti koje trebaju provoditi nadležne obrazovne vlasti u Bosni i Hercegovini. Partnerske organizacije koje će učestvovati u realizaciji projekta su Centar za podršku Roma Romalen iz Kaknja i Udruženje Eurorom iz Tuzle, a jedan od osnovnih ciljeva ovog projekta nakon obrazovanja je priprema učenika za tržište rada. Pravo na obrazovanje je osnovno pravo djeteta, ali to je pravo u kome još uvijek svi ne uživaju i ne koriste ga. Još uvijek postoje dječaci i djevojčice koji ili su izostavljeni iz obrazovnog sistema ili jednostavno napuste školovanje u ranoj dobi, a da pritome nisu završili osnovno obavezno obrazovanje. Utoliko je značajan što u stvari obuhvata pravi problem s kojim se suočavaju romska djeca u zajednici u kontekstu poboljšanja, odnosno rada sa porodicama i djecom koji su napustili svoje osnovno obrazovanje, koji će vjerovatno dobiti novu šansu da na neki način zaokruže svoj proces osnovnog obrazovanja. A za kraj jedna zanimljiva priča dolazi nam iz Tuzle. Ona govori o bračnom paru Zimić iz tuzlanskog naselja Ši selo, koji su strastveni kolekcionari kaktusa i sukulenata. U njihovoj kući, ali oko nje, imaju više od 1000 vrsta kaktusa, a na tome kažu neće stati. Priču o ovim interesantnim kolekcionarima donosi nam Arnela Šiljković. Više od 1200 vrsta kaktusa nalazi se u domu Omera i Nerme Zimić iz Tuzle. Ovaj bračni par već 25 godina pravi jedinstvenu kolekciju kaktusa i sukulenata, koji njihovu kuću pretvaraju u pravi vrt raznolikih vrsta i oblika kaktusa. Ljubav prema ovim izuzetno interesantnim biljkama došla je sasvim slučajno. Sve je krenulo od ovog cvjetića i od ovog kaktusa. Ovo je jedna vrsta stapelije koja ima izuzetno jak cvjetić. Petokraka je tu, pa je unutra opet jedan novi krug i opet unutra jedna mala petokraka. Kad sam prvi put vidio taj cvjetić, to me je jako iznenadilo i od tog momenta sam i krenuo razmišljati o kaktusima i sukulentima i tako je krenulo njihovo sakupljenje. Od tada pa do danas Omer kaktuse nabavlja gdje god da otputuje. Najviše ih, kaže, ima iz Grčke i Srbije. Uglavnom ih kupuje na sajmovima cvijeća koje ne propušta gdje god oni bili, a kaže da ne zna koliko je do sada novca potrošio na ovaj, kako ga on naziva, izuzetno skup sport. Iz Italije isto ima jako puno jer smo bili na sajmu cvijeća u Italiji, u Pordenoneu. Uglavnom, svaka biljka je priča za sebe, svaka ima posebnu draž od svog oblika, cvjetića, svojih boja, svih tih elemenata koje krase biljke. Uz Omera kaktuse i sukulente zavoljela i njegova supruga Nerma. Iako uživa u njihovim zanimljivim oblicima i cvjetovima koji su vrlo neobični, ponekad se jako teško brinuti o njima. Pa nekada da, kad treba sve oprati, sve znaš kako prašina padne, ali stvarno zajedno to radimo. I nikad nije preteško, bude jedan dan, dva teško, ali Bože moj, moramo se snalaziti.
Sljedeći korak ovih strastvenih i vrlo neobičnih kolekcionara je odlazak u martu ove godine u Italiju na sajam cvijeća. Nadaju se, kažu, da će se vratiti sa bar 100 novih vrsta kaktusa. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Ostanite uz program televizije Slon Ekstra. Svako dobro!